Govoreći u italijanskom parlamentu, poslanica Sara Kunijal iznela je niz optužbi o delovanju suosnivača Microsofta Billa Gatesa i apelovala na poslanike da odbace planove američkog milijardera. Bill Gates je već uložio stotine miliona dolara preko Bill i Melinda Gates fondacije u testiranju i razvoj vakcine protiv COVID-19 u okviru međunarodnih napora za rešavanje krize izazvane koronavirusom. Međutim, poslanica tvrdi da je decenijama Gates radio na depopulacionoj politici i diktatorskim planovima kontrole globalne politike sa ciljem da se stekne primat u poljoprivredi, tehnologiji i energetici. Također je istakla da je milijarder svojevremeno izjavio da se radeći dobar posao na vakcinama, zdravlju i reprodukciji globalno stanovništvo može smanjiti za 10-15%. Kunijal je optužila Gatesa da steriliše milijone žena u Africi i da stoji iza epidemije polioze koja je navodno paralizovala pola miliona dece u Indiji. Također je tokom govora istakla da Gates sarađuje sa nekoliko multinacionalnih korporacija koje posjeduju 5G mrežu u Americi, a za koju je pojedini krugovi veruju da je povezana sa pandemijom. Stvarni cilj ulaganja ogromne sume novca u razvoj vakcine prema mišljenju poslanice je potpuna kontrola i apsolutna dominacija i pretvaranje ljudi u robove, kršenje suvereniteta i slobodne volje. Ona je zaključila da bi postupanje Billa Gatesa trebalo da se pozabavi Međunarodni krivični sud za zločine protiv čovečnosti. Inače, Bill Gates je nedavno izjavio da je još 2016. godine upozorio Trumpa na pretnju od pandemije. Osjećam se užasno, mogli smo preduzeti mere i umanjiti štetu. Voleo bih da sam učinio više da skrenem pažnju na opasnost, naglasio osnivač Microsofta.